Srpska pravoslavna crkva obeležava sutra praznik Lazarevu subotu, uspomenu na posljednje čudo Hristovo pred nedelju stradanja, smrt i vaskrsenje. Lazareva subota je posvećena uspomeni na dan kada je Isus Hristos vaskrsao vernika Lazara, koji je pre toga 4 dana bio mrtav. Na taj praznik se u pravoslavne hramove unose vrbove grane koje tu ostaju do nedeljne liturgije na cveti kada se obavlja ritual blagosiljanja vrbe. Vrbove grane koje se potom dele narodu simbolizuju palmine grane kojima su hrišćani pozdravljali spasitelja na ulasku u Jerusalim. Praznik cveti slavi se u čast ulaska Isusa Hrista u Jerusalim. Ove godine, s obzirom na izmenjene okolnosti zbog koronavirusa, ne samo u našoj zemlji, već i u celom svetu, Bratstvo sabornog hrama prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Šidu obavestilo je sav verni narod da su grančice vrbe osvetili danas, posle svete liturgije, i svako ko je želeo mogao je i da ih uzme i ponese u svoj dom kao blagoslov.